Dobrodošli na kanal Fighter. Naš i vaš gost je Zdravko Rajović, kapetan MUP-a Srbije i predsjednik odbora za borbu protiv kriminala i korupcije Novog policijskog sindikalnog saveza. Dobar dan, gospodine Rajoviću. Dobar dan i hvala na pozivu. Da, ovo je već naša treća emisija, odlično smo gledani, izazvali ste dosta pažnje javnosti, ali umeđu vremenu je stiglo i pismo beogradskog advokata Radoslava M. Ivanovića. On očigledno zastupa Veselina Milića, koga smo spominjali u prošloj emisiji, direktora beogradske policije. On tvrdi da je u emisiji Kapetan Rajović drugi deo mafijaški biznis poslovi šefova policije, da je povređena ličnost Veselina Milića, njegove lične i profesionalne aktivnosti, smatra da su to neistinite, netačne, zlonamerne i paušalne činjenične tvrdnje koje ne stoje. On traži da se izvinimo gospodinu Miliću, da objavimo da je to neistinito, da ne stoje te tvrdnje, poziva se na Kodeks novinara Srbije i Zakon o medijima i javnom informisanju. Kako vam se čini, jeste očekivali ovakav odgovor od advokata i uopšte od gospodina Milića? Pa, iskreno nisam očekivao nikakvu reakciju, obzirom da i na većinu naših intervjua nema nikakve reakcije niti od suda, niti od tužilaštva, niti od policije. Sve ostaje mrtvo slovo na papiru i priča koja odleti u etar i tako se izgubi. Tako da je ovo, inače, mogu da okarakterišem i kao pozitivno, jer smo privukli pažnju nekih od ključnih ljudi policije. Mi sve što smo rekli je argumentovano, za sve imamo dokaze. A danas bih iskoristio priliku da još malo dublje uđemo u analizu problematike koja trenutno pogađa Ministarstvo unutrašnjih poslova i da zajednički sintetišemo jedan zaključak i vjerujem da će većina građana donijeti zaključak isti koji ću ja da iznesem na posljedku izlaganja. Izvolite. Znači, krenuo bih od sada pokojnog načelnika sektora unutrašnje kontrole Radomira Neranđića. Radomir Neranđić zatečen je mrtav na lokaciji Kamenolom u Rakovici 20.6.2015. godine i u ranim jutarnjim časovima, znači u pitanju je subota, 7 sati ujutro, dolazi uviđajna ekipa, među prvima zajedno sa njima bukvalno stiže i tadašnji načelnik beogradske policije Veselin Milić. To je u svakom slučaju pohvalno, ali nejasno je otkud ovolika brzina reakcije i dolaska nije na lice mjesta. Mislite. Inače, Radomir Neranđić poznat je po tome što je odbio da procesuira žandare i da ih suspenduje vezano za napad na Andreja Vučića i Siniše Malog. Brata. Jeste. Da. Brata Predraga Malog, kada je ekspresno smijenjen i prebačen u sektor za vanredne situacije. Čovjek nikad nije imao nikakvih psiholoških problema, nikad nije tražio zdravstvenu pomoć psihijatra niti psihologa po pitanju eventualnih psihičkih smetnji, poremećaja. U kolektivu nikad nije pokazao ni najmanju težnju da sebi nanese kakvo zlo. Čovjek je bio u fazi pred penziju, u procesu penzionisanja. Znači, imao je zdravu, normalnu djecu, dobri učenici. Od MUP-a je upravo trebao i da dobije stan. Tako da ne postoji nikakva logika koja nas može dovesti do zaključka da je u pitanju samoubistvo. Međutim, tužilaštvo je ovo tako i kvalifikovalo i to je stavljeno u fioku i arhivu da skuplja prašinu. Do dana današnjeg, znači taj slučaj je zatvoren, gotovo. Tako je, zatvoren da. I kraj priče. Ko može da ponovo preispita da čovjek koji je
nije imao, nije pokazivao baš ni jedan, element suicidnosti da to učini. Pa to je već apstraktno pitanje i to zahtjeva apsolutnu reformu državnog sistema, posebno u pogledu pravosuđa, tužilaštva, a bogem i policije. Dalje, ne znam šta smo rekli sporno vezano za objekat u Neznanog junaka 23. U pitanju je velelepna zgrada od nekih 20.000 kvadrata i ona se rasprodaje uredno posredstvom agenata nekretnina i predstavlja kao objekat Palace One, znači palata broj 1, što ona iskreno i jeste. I mi nismo prvi koji su dali komentar da je Veselin Milić u pomenutoj zgradi uživalac stambenog prostora površine od preko 400 kvadrata. Znači, postoje indicije da je vlasnik nekoliko garaža koje se izdaju lancu supermarketa koji se nalazi u sklopu pomenutog objekta. I tako da ono što je činjenično stanje jeste da je tu vrijednost kvadrata oko 5.000 eura. Ono što posebno privlači pažnju jeste činjenica da je ovaj objekat izgrađen bez građevinske dozvole. Ko nije gledao prethodnu emisiju, neki je pogleda. Dobro, u najskupljem dijelu Beograda na Zrenjaninu, da je kvadrat. Da, i rekli smo da je objekat okrvavljen od strane Milana Zukanovića, znači koji je u pomenutom objektu zatečen mrtav, tako da svi koji kupe stan u tom objektu, nek eventualno... Da, sami vide. To treba da znaju. I da objekat znači ima, što bi se reklo, lošu karmu. Da. Nevjerovatno je znači da rukovodilac tako visoko pozicioniran Ministarstva unutrašnjih poslova kupuje stan u objektu koji je sazidan bez građevinske dozvole, a njegov advokat u javnosti iznosi tvrdnju da je stan kupio na kredit zajednički sa ženom. Također napominju da je stan kupljen u sivoj fazi. Volio bi da mi neko pokaže jednu jedinu banku koja će da izda kredit za objekat koji nije uknjižen i koji se nalazi u procesu legalizacije ili čak nije ni bio u procesu legalizacije. Drugo, kako je moguće da pored toliko inspekcijskih organa, službi, komunalne policije, redovne policije, niko nije primijetio da se taj objekat podiže na tako istaknutoj lokaciji. To je praktično naspram Vojno-medicinske akademije, pa malo niz ulicu prema Pinku. To je apsolutno nemoguće. Znači, ovdje imamo čitav niz zloupotreba i elementarno djelo bi bilo početno neprijavljivanje krivičnog djela, a također i pomoć učiniocu. I nesporno je da tužilaštvo u slučaju ovog objekta podigne i krivičnu prijavu za zidanje bez građevinske dozvole, što i jeste krivično djelo određeno našim krivičnim zakonikom. Znači, Veselin Milić bi to trebao da zna, obzirom da je stručno i visoko obrazovan, mislim da je čak i izgurao do doktorata iz oblasti bezbednosnih nauka. Druga stvar, interesantno je da na istom objektu ogromnu kvadraturu od oko 700 kvadrata uživaju braća Novak i Nemanja Stajić. Ko ne zna ko je Nemanja Stajić, on je znači ključno lice za legalizaciju objekata na teritoriji Beograda. Otkud sad on da iskešira lovu za 700 metara kvadratnih, ako ćemo puta 5.000 evra, to mu dođe oko 3,5 miliona evra je odnekud Nemanja Stajić stvorio. Ili on zapravo uopšte nije iskeširao niti jedan dinar, nego šta je uradio? On je trgovao uticajem, zloupotrebio je svoj položaj i na konto toga da je objekat uspješno izguran do kraja, bez da je ikad na njega stavljena traka od strane građevinske inspekcije,
u smislu zabrane daljeg izvođenja radova, on je dobio ovu kvadraturu. Činjenično stanje vezano za Nemanju Stajića i Novaka jeste da ih trenutno nigdje nema. Iskreno se nadam, radi građana Srbije i bezbednosnih struktura, da nisu završili u nekom objektu nalik u Ritopeku, takozvanoj klanici. Da. A nisu u novoj garnituri kod Šapića, nema ih. A ko je na ovoj manjoj slici? Znači, na manjoj slici nalazi se Darko Šarić. Slučajno je upala u taj kadar ili? Ne. Sada smo, znači, imali u planu da povučemo konekciju između Nemanje Stajića i Darka Šarića. A da bismo tu konekciju povukli, imamo jedan događaj, vjerovatno ste i vi medijski to propratili, kada je Nemanja Stajić uhapšen na graničnom prelazu prilikom ulaska u Crnu Goru, kada je od njega oduzeto veći broj laptopova zajedno sa... Pred izbore, je li tako? Jeste, pred izbore, da. I taj novac je najvjerovatnije bio namijenjen izvesnom Mandiću, političaru koji navodno zastupa srpske interese u Crnoj Gori. I sada ćemo da utvrdimo koja je to veza. Znači, evo, ekskluzivno imamo i priliku da na građanima Srbije prikažemo i zapisnik o obavještenju primljenom od građanina. U ovom slučaju radi se o Nemanji Stajiću. Nemanja Stajić je tom prilikom, znači prilikom ulaska u Crnu Goru, upravljao vozilom čiji je vlasnik Nenad Matović, zvani Ćela. Ne znam da li ste nekad čuli za to ime. Ja nisam, svašta čitam, ali nisam. Vi znate, recite nam. Mi to odlično znamo i zato ćemo sada i tebi, a i ostalima koji prate ovu emisiju, predočiti ko je taj čovjek. Znači, imamo da se ključni čovjek koji se nalazi u samom vrhu SNS-a vozi vozilom Nenada Matovića, koji je poznat bezbednostnim strukturama, počeo još od 2005. kao bliski saradnik Darka i Duška Šarića. Mogli ste često da ga vidite u njegovim lokalima, a trenutno uživa u svom restoranu Maša, koji se nalazi u Ustaničkoj ulici. I ono... Ugao Ustaničke i Vojislava Ilića. Jeste. Baš na uglu, veliki, kako ne. Pa ja sam u raznim krugovima. Jeste, izuzetno lijep ambijent i svakome bih preporučio da ode tamo. Ono što je interesantno jeste da je, vezano za taj objekat, tokom 2019. godine, Slobodan Milenković, čovjek koji je protekle godine ozbiljno provlačen kroz medije kao navodni saradnik Darka Šarića, da je upravo taj Slobodan Milenković, mali senta, izvršio veći broj racija u tom objektu. I kada je na njegov službeni telefon, a o tome se uveliko prepričava u okviru policije, stigao poziv od Zvonka Veselinovića, koji mu je direktno zaprijetio: slušaj momak, još jedna racija i ostaješ bez posla. I tada su prestale racije, a to je i pokazatelj koliko zapravo mali senta ima veze sa Darkom i Duškom Šarićem. Znači, on je njihov oponent, vrlo prost zaključak. Da, to je posvećen lokal, mlađi ljudi dolaze uglavnom. Da. Dalje, ako pauzirate, znači, i pročitate ovo izjavu, vidjet ćete da se tu spominje Rasko Pleskonjić. Rasko Pleskonjić, taj Nenad Matović Ćela, imaju zajedničku firmu sa Nikolom Pekovićem. A svi znamo da je Nikola Peković kum Darka i Duška Šarića. Firma se zove Balkan GS Chance. Sa udjelima Nenad Matović 40%, taj Rastko ima 20% i Nikola Peković 40% ove firme. Dalje... Čim se bavi ta firma? Trgovina ili... Pa, ugostiteljstvo, građevina i sve i svašta.
Znači, balkanska šansa, praktično da. U prevodu. Global solutions, globalna rješenja. Aha. Da. Dalje imamo da, šta još možemo posredstvom Maše doći do saznanja? U Maši možete često kao gosta da vidite i istaknutog MMA borca Dragana Tešanovića. Ali izgleda da on nije samo gost, nego je i praktično i tjelohranitelj Ćelin. I sad opet idemo do jedne druge priče. Sjećate se posjete Vučića Srebrenici i navodnog pokušaja njegovog ubistva. Sad je interesantno koja su lica bila u neposrednom obezbjeđenju Vučića. Evo ga, sljedeći prilog. Vidimo, evo ga, Vučića ovdje. Prvi do njega jeste upravo Dragan Tešanović, Ćelin telohranitelj. Dragan Tešanović nije radnik nijedne bezbednostne službe, nije pripadnik niti policije, niti vojske, niti bezbednostno informativne agencije. A tamo znači, nije mogao bez nikakvih legitimacija da dođe, je li tako? Znači, prvi pojas obezbjeđenja oko predsjednika Vučića morali bi biti pripadnici vojske ili policije. U pitanju su Kobre, koja je specijalizowana za obezbjeđenje predsjednika, a to bi mogli biti pripadnici pete uprave za obezbjeđenje Ministarstva unutrašnjih poslova. Međutim, mi imamo jednog MMA borca koji jeste jedan od vrsnih naših boraca i kvalitetan momak, a opet s druge strane, nesporna je činjenica da je on imao problema sa zakonom, da je imao prekršajne i krivične postupke što se tiče javnog reda i mira i telesnih povreda. I to je što se tiče konekcije, znači imamo sad Vučić, konekcija Ćela, konekcija Darko Šarić. Znači prvi stepen obezbeđenja. Znači prvi čovjek, evo, kao što da, vidite, prvi do Vučića, danje. On mu zaklanja glavu, da. A ko je opet dečko zaokružen? U plavom krugu. Plavi krug. U pitanju je naš istaknuti džudista, vrsni isto sportista, Miloš Đorđević, koji je dugi niz godina obezbjeđivao nikog drugog nego lično Zvonka Veselinovića. Ovaj momak također nije pripadnik niti vojske, niti policije, niti bilo koje druge bezbednosne službe. On je praktično ortak i obezbjeđenje Zvonka Veselinovića. Također imao sitnih problema sa zakonom, u tipa nasilničko ponašanje, teške telesne povrede, tuča. Ali, eto ga, on praktično čuva leđa Aleksandru Vučiću. Ima li većeg imperativa povjerenja nego li da nekom dopustite da vam čuva leđa, jer su leđa najosjetljiviji dio tijela? Također u Srebrenici gdje se očekivalo da može da dođe do jest incidenta, znači na vrućem terenu. Evo da ne bude, znači izvukli smo još jednu fotografiju, imate Aleksandra Vučića u sredini, njegovu lijevu stranu drži Dragan Tešanović, prvi sa njegove desne strane jeste Miloš Đorđević. Znači, izgleda da Ministarstvo unutrašnjih poslova i Vojska Srbije, da li nemaju dovoljno osposobljene ljude ili sposobne, ili nemaju ljude od povjerenja koji će preuzeti riziko obezbjeđenja predsjednika, ili je neka druga stvar u pitanju. Možda ili predsjednik vjeruje samo Zvonku Veselinoviću. Ili su njemu praktično nametnuti ovi ljudi da on mora da ih drži uz sebe. Obzirom da je Aleksandar Vučić državnik preko 30 godina, meni je apsolutno nelogično i nevjerojatno da pored toliko kvalitetnih kadrova koji postoje u vojsci, Kobra, ekipa... I u policiji, naravno. Znači imamo Padobranska 63. Imamo u policiji specijalnu antiterorističku jedinicu, imamo žandarmeriju, imamo policijsku brigadu, da ljudi iz civilstva čine neposredno i lično obezbjeđenje predsjednika Srbije. I onda ovdje moramo zaista i postaviti pitanje ko je njemu mogao da dođe glave u ovom slučaju. Dalje,
Kad govorimo o ćeli, moramo spomenuti i još jednu interesantnu facu koja se pojavljuje vezano za objekat neznanog junaka 23. Građani Srbije vjerovatno ne znaju, a vjerovatno niti istražni organi se time nisu bavili. Ko je glavni izvođač radova na ovom objektu? Da li ste vi možda negdje pročitali taj podatak? Pa, bio je Gemaks ili ko? Ne. Prvo je bio Gemaks. Pa, znači, bio je Kolling. Kolling, ali poslove glavnog izvođača preuzima firma Fidas Gradnja. Uh-huh. A firma Fidas Gradnja jeste firma ničija drugo nego Gorana Simovića. A ko je Goran Simović? Goran Simović jeste kum Joce Amsterdama. Znači, ovdje se sad stvara situacija da izgleda imamo na objektu upliv novca koji je nastao kriminalne aktivnosti, a obzirom da se za Jocu Amsterdama vezuju poslove za narkotike i da je njegova glavna baza Holandija. Joca Amsterdam poznat je kao jedan od glavnih članova takozvane grupe Amerika. Znači, ko nije upućen, utemeljivač ove grupe jeste Boško Radonjić. Zatim, 80. godina, njemu se u funkciji obezbjeđenja u Americi pridružuju i Zoran Jakšić, koji je trenutno u zatvoru u Peru, a zatim pridružuje se prvi i Mileta Miljanić, zvani Mike, koji trenutno živi u Queensu u Njujorku i trenutno je u postupku za nedozvoljeno držanje oružja i određene malverzacije vezano za sticanje benefita, vezano za određene donacije koje su davane firmama kao pomoć zbog COVID pandemije. Ostali članovi ekipe, bar prema onome što je poznato za sad javnosti, jesu Željko Maksimović Maka, zatim imamo Vojislavu Vojvrajičevića, Voja Amerikana, čuveni, tu je i njegov brat, koji je... Meda, tako već. Jeste, da. Koji je skoro bio u zatvoru kod nas zbog trgovine heroinom 2020. Izašao je na slobodu, brani se sa slobode. Od istaknutih članova treba spomenuti i Ivana Delića i kao članovi grupe također se spominju i braća Brano Mićunović i njegov brat Dule. Poznato je da je ova grupa, da kažem, nezvanična, s obzirom da im ništa nije ni dokazano, izvršila veliki broj ubistava na teritoriji Srbije, a posebno nakon ubistva njihovog vođe Voja Amerikanca. Tada slijedi ubistvo Čaldovića Ćente, Juse Bulića. Čak to je sredina 90. godine, je li tako? Jeste, njima se da. Čak stavlja u izgled da su izvršili ubistvo tadašnjeg ministra odbrane Pavla Bulatovića, tu je ubistvo i generala Buhe i Bađa, možda. Radovana Stojičića. Bađa, da. Tako da, obzirom da ste vi spremni da udarite i da prođete neokrznuti iz jedne ovakve akcije, znači da udarite na sam vrh države, ko će se nakon ovakvih akcija usuditi uopšte da im se suprotstavi, da pokuša da na bilo koji način razbije ovu grupu. Većina bezbednosnih analitičara smatra u stvari da oni nisu ništa drugo nego produžena ruka Centralne obavještajne agencije. Cije. I da oni za njihove potrebe odrađuju sveukupni posao, da oni pritom i lijepo zarađuju, ali da uglavnom ključni benefit ima upravo Amerika. Koliko blizu može ova grupa da priđe srpskim državnicima, dokaz jeste
i fotografija koja je nastala ne tako davno. Imate ovdje ministra spoljnih poslova Ivicu Dačića. Sve ovo opet ne bi bilo čudno da njemu leđa ne čuva jedna osoba, a u pitanju je niko drugi nego upravo spominjani Miljanić, vođa grupe Amerika, zvani Mike. Vi, znači, opet imamo situaciju da leđa jednom od najvećih srpskih državnika i u ovom slučaju čuva lice koje je na svjetskom nivou poznat kao možda i jedan od najozbiljnijih kriminalaca. Volio bih da mi ljudi iz bezbednosti struktura, vojske, policije, BIA objasne kako su oni dozvolili da se ovakvo lice nađe iza ovako jednog visoko pozicioniranog državnika Srbije i da dozvoli uopšte fotografisanje, jer ovo nije ništa drugo nego teška blamaža naših službi. Ako je imao nešto s njim da razgovara privatno, mogli su zato da pripreme specifične uslove, da se o tome ne zna, ali ovo je javna demonstracija i podrške uzajamne i saradnje. I to teško može da se ospori. Ne znam da li vi imate neku sliku iza Dačića ili Vučića i da ste nalazite u njegovoj neposrednoj blizini. Znači, on mu je ovdje praktično, kako bi se reklo u čuvenom sportu, brazilska džiu-džica, uzeo leđa. Vi kad uzmete nekome leđa, to oni vrsni poznavaoci brazilske džice prestaju da gledaju taj meč, jer je jasno da je onaj koji drži leđa ovome drugom u maksimalnoj dominaciji i 100% je izvjesno da je on taj koji pobjeđuje. U ovom slučaju, znači, imamo da Ivici Dačiću čuva leđa Mileta Miljanića. Ono što bih skrenuo pažnju Dačiću, postavio bih mu sada i javno pitanje, da li Dačiću vodiš računa s kim ti se viđa sin? Kažu da je, tako reći, svakodnevno u društvu sa Zvonkom Veselinovićem, a također i sa sinom Brana Mićunovića, Đorđom Mićunovićem, da su često viđaju u pojasu Brusa i Vrnjačke banje, da su pokrenuli neke zajedničke poslove, da su otkupili neku firmu, hotel, tako da to je što se tiče konekcije državnih organa sa kriminalnim grupama. Dalje, osvrnut ćemo se i na događaj od s kraja 2015. godine. U pitanju je snimak kamere koja je uhvaćena na Zvezdari, ulica Pećka, broj 13, gdje se radi o situaciji otimanja zgrade od Bojana Gajovića, kraljevačkog investitora. Znači, Bojan Gajović imao je još 2010. godine potpisan ugovor sa zelenašima. U ovom slučaju su ti zelenaši bili Lazar Hopl i Goran Knežević, u kriminalnim krugovima poznati po nadimku Top. Oni su od 2010. na konto ove pozajmice uzeli oko 250.000 eura, ali to im nije bilo dovoljno. Natjerali su ga da blanko papir potpiše, na kojem su oni naknadno dopisali da u slučaju da se do tog i tog dana njima ne ispostavi ta i ta svota novca, odnosno navodno i dalje dug od 100.000 evra, da oni preuzimaju zgradu u Pećkoj, što se na kraju i dogodilo. Investitor je postavio je kamere na objektu kako bi vidio ko iz državnih struktura daje toliku podršku ovim kriminalcima, kada je on toliko puta uporno pozivao policiju, što redovne patrole, što kriminalističku, ali
nije nikad dobio nikakvu reakciju, niti odgovor, niti pomoć u njegovom problemu. Tako da ishod ove situacije jeste da je on ostao bez te zgrade, a Veselin Milić je u ovoj zgradi također profitirao, dobio je stan broj 14, ukupne površine 275 metara kvadratnih. Tako da eto, samo riječi hvale za Veselina Milića, krajnje sposoban, ekspeditivan i realizuje do maksimuma sve ono što poželi da uradi. Sada ćemo se malo osvrnuti na Lazara Hopla. Lazar Hopl je nosilac dozvole za posjedovanje oružja. U pitanju je pištolj marke Glock. Dozvola izdata oktobra 2013. važeća do 2018. Ovo je inače stari snimak koji možete naći u medijima i u jeku ove afere on se vrtio po medijima. Kako je to prezime Hopl, vjerovatno se pitate. Čovjek je u stvari promijenio prezime, on je u stvari Lazar Nedić, ima bogatu kriminalnu karijeru još od svog maloljetničkog perioda. Osuđivan je pred srpskim sudovima 10 puta, ima i veći broj privođenja po raznim deliktima i apsolutno je neshvatljivo da se jednom takvom čovjeku dodijeli dozvola za nošenje oružja. To je praktično da on ispunjava uslove i za službeno lice. On bi prema ovome gospodinu koji je vršio bezbednosne provjere za Lazara Hopla mogao komotno da radi i kao policijski službenik, službenik BIA ili nešto slično. Od znamenitijih akcija kriminalnih u kojima je učestvovao Lazar Hopl možemo spomenuti upad u Majestic, gdje je dominantna ličnost bila Kristijan Golubović, a ovaj je gospodin išao rame uz rame sa Kristijanom. Idemo sljedeće. Ovo je taj mučenik Bojan Gajović koji je ostao bez zgrade na Zvezdari i ostao je najvjerojatnije sretan što se izvukao i sa živom glavom na ramenima. Dalje ćemo izvršiti opet daljnje analize vezano za Hopl Lazara. On je od 2014. ušao u vrhunske poslove koje su mu donijeli milijone evra. Za to je možda i najzaslužnija firma po nazivu Global Payment Solutions koja se nalazi u Podgorici. Vidimo da su tu su osnivači advokat Marko Vujošević i supruga Hopl Lazara, Hopl Tijana. Ova firma bi ostala nepoznata svjetskoj javnosti da nije bilo jednog momka, a to je Aleksandar Ignjatović. Kažem da nije bilo, jer njega više nema među živima. Dečko je nađen mrtav u hotelskoj sobi u Sofiji u Bugarskoj 11. februara 2020. godine. Šta je to Aleksandar Ignjatović mogao da izjavi pa da ostane bez glave na ramenima i kakve on veze ima uopšte sa firmom Global Payment Solutions? Ova firma bavila se pranjem novca za čitav niz prevarantskih call centara koji su bili raspoređeni u Srbiji, u Kijevu, bio je jedan i u Prištini i još širom Evrope.
Njemu je dečku proradila savjest i on je odlučio da čitavu prevaransku strukturu predoči bezbednostnim organima. On je 2018. u beogradskoj policiji pokušao da podnese prijavu i da se izazove inicira pokretanje postupka vezano za ove firme, međutim, od toga nije bilo ništa. Čak su mnogi inspektori u tom periodu koji su imali saznanja o ovom krivičnom dijelu završili iza rešetaka, a njihove kompletne službene spise neko je pokrao, otuđio i ne zna se gdje se dan danas nalaze. Kada je vidio kakva je zapravo reakcija srpskih bezbednosnih službi, da ljudi koji imaju saznanja o ovom krivičnom dijelu završavaju iza rešetaka, on se odlučuje da svoja saznanja predoči nemačkoj policiji i već decembra mjeseca on kontaktira 2018. Wiesbaden, kremeški centar i iznosi svoju volju i želju da praktično postane prikriveni islednik, insider, koji će o radu ove organizacije iznutra da obavještava kremešku policiju Njemačke i Austrije. On 2019. 15. jula odlazi lično u Njemačku gdje daje iskaz na preko 50 strana, iskaz je dat u dva dana. Ovdje imamo prvu stranu tog iskaza koja sadrži njegove generalije, broj predmeta i ostale detalje. I imamo i zadnju stranu, 36. Znači, to je iskaz koji je dat 15. jula, a 16. je dao još jedan koji je sadržan na 14 strana. Iako su svi upoznati sa ovim, kako na teritoriji Srbije, tako i Crne Gore, mislim na bezbednosne strukture, tužilaštvo, apsolutno nije bilo nikakve reakcije povodom ove prevare. Ti prevaranski call centri praktično su funkcionisali tako što su oni, njihovi operatori, dobijali gotove podatke koga tačno treba da zovu. Znači, ovdje imamo umješanosti njemačkih obaveštajnih službi koji su špionirali svoje građane, procjenjivali njihov psihološki profil kao i stanje na bankovnim računima. Oni su te podatke dostavljali prevaranskim call centrima i koje su, znači, neposredni radnici, pozivaoci tih lica dalje uzimali u rad i došlo je do inkasiranja preko, kažu, 200 miliona evra, ali realna cifra je možda i pola milijarde eura kroz ove prevaranske call centre. Ključne osobe u ovom slučaju, evo i šeme pranje novca. Znači, ključne osobe bile su Uwe Lenhoff u Njemačkoj, Marko Vujošević i Tijana Hopl za teritoriju Srbije i Crne Gore, odnosno čitave Evrope, i imamo Gala Baraka u Izraelu. Praktično iz svih call centara novac je slivao u firmu Global Payment Solutions u Podgorici i tu je sav kapital bio akumuliran do svojih maksimalnih granica. Zahvaljujući reakciji njemačke i austrijske policije došlo je do hapšenja Gala Baraka i Uwe Lenhoffa. Ono što je činjenica jeste da je Uwe Lenhoff na kraju zatečen mrtav u zatvoru, dok je Gal Barak osuđen na 4 godine zatvora, dok Marko Vujošević i Tijana Hopl ostaju na nepoznat način, apsolutno neokrnuti i nedodirnuti u čitavom postupku. Evo ga i dokument
o Uvetu Lenhofu. Znači, on je maja mjeseca preminuo u istražnom zatvoru u Austriji. Marko Vujošević možda nije procesuiran u čitavom postupku pred njemačkim i austrijskim sudovima, ali došlo je do nekih trzavica između njega i Hopl Lazara. Oni su imali čak i medijsko prepucavanje preko raznih servisa u Crnoj Gori, što je na kraju kulminiralo i pokušajem ubistva. Znači, ovo je inače fotografija, to su njihove uzajamne prozivke da je on prevarant. 21. januara 2021. Pokušaj ubistva nad Markom Ivoševićem vrše Nikola Ivović i Nikola Tutuš. Marko Vujošević ostaje u životu, njegov tjelohranitelj biva ranjen, dok ova dvojica završavaju u pritvoru gdje se, čini mi se, nalaze i dan danas, a postupak se vodi u tom pravcu da će da se slučaj prekvalifikuje na teške telesne povrede, obzirom da je došlo do oštećenja telesnih organa telohranitelja Marka Vujoševića i da će se izbrisati stavka pokušaj ubistva. Dokle su oni uspjeli da prodru, zahvaljujući ovim koncentrima, pokazuje i sljedeća fotografija. Ovdje vidite Marka Vujoševića sa predsjednikom Crne Gore Milom Đukanovićem. Kažu da je taj novac korišten i za potrebe vladajuće stranke u Crnoj Gori. Sad, da li je to istina, valjda će nadležni organi izvršiti potrebne provjere. Sljedeći slučaj koji treba da također obradimo, gdje se ponovo pojavljuje trio Veselin Milić, Lazar Hopl i Goran Knežević, jeste ubistvo Velibora Dunjića. Velibor Dunjić likvidiran je 16. maja 2014. godine ispred splava Jimmy's koji se nalazi na Beogradskom ušću, a gdje se kao suvlasnici, gle čuda, pojavljuju Zvonko Veselinović i upravo ovaj Lazar Hopl. Dunjić je likvidiran u ranim jutarnjim satima. Postojala je kamera za video nadzor, ali hard disk koji je sadržavao podatke snimka samog ubistva je netragom nestao sa splava, a naknadno je pronađen kod jednog lica koji je inspektorima u trenutku predaje istog uz osmijeh saopštio da mu je isti pao više puta i da je snimak najvjerovatnije uništen. Tadašnji načelnik ubistava Vlastimir Vulikić je izašao javno u medije i saopštio da se iz vrha beogradske policije, a u tom slučaju je načelnik beogradske uprave bio Veselin Milić, istraga opstruira i da je u pravodu uništenja snimka, zahvaljujući Veselinu Miliću, došlo upravo njegovim djelovanjem. Ali da podsjetimo gledaoce, Dunjić je bio jedan poznat šire kao jedan od vođa navijača Zvezde. Jeste, znači Dunjić je bio vođa navijačke grupe Hijene, važio je za možda i najhrabrijeg, najsposobnijeg i sve u superlativu u tom svijetu huliganstva. S druge strane, sad imamo situaciju da je njegov brat, predsjednik kluba IMT, koji ekspresno i napreduje prema prvoj lizi. Dunjić je bio zaista jedan kapacitet, ako ćemo gledati, sa aspekta kriminala i možda najveći na teritoriji znači, Srbije. Znači, bio sitan igrač. Jest. Da bi tek tako... U tom periodu kada se desilo ovo ubistvo, opšte je poznato bilo da je on išao po splavima, kafanama i da je gdje god je stigao prozivao nikog drugog nego Filipa Korača, koji je takozvana desna ruka Luke Bojovića. I gdje god bi ušao, tražio je
od muzike javno preko mikrofona da se kaže samo za Velibora Dunjića pjesma za Filipa Korača Kukavica od Cece. Ali eto, Filip Korać sada može mirno da spava, nema Dunjića da ga proziva i da ga ponižava gdje god stigne. Sljedeći događaj koji dalje treba da spomenemo jeste posjeta Stivena Sigala Srbiji. Sad imamo fotografiju posjete Stivena Sigala Veselinu Miliću. U pitanju je 25. jun 2014. godine. Ovdje ne vidimo ništa specijalno sporno. Lijepo je da se vrhunski glumac i sportista susretne sa vrhunskim rukovodiocem policije, koji je također sportista, vrsni karatista i poprilično fizičko spreman. Međutim, ono što unosi zabunu jeste da ga Veselin Milić uveče vodi na jedan splav, a taj splav nije nijedan drugi nego freestyler. Znači, imamo fotografiju sa freestylera. U tom momentu opšte je poznato da obezbeđenje na freestyleru drži niko drugi nego navijačka grupa Janjičari zajedno sa Nenadom Vučkovićem, Vučkom na čelu. Pa se postavlja pitanje otkud baš Veselin Milić da izabere da ga izvede na freestyler gdje obezbeđenje drži Velja Nevolja. Jeste, to su upravo Velja Sale, Nevolja. Sale Mutavi i cela ta ekipa. Marko Miljković i ostali. Da. Znači da je tu postojala jedna dobra saradnja i uzajamno povjerenje, jer nije mala stvar da vi izvedete ovako neku veliku ličnost, a da se obrukate. Znači, postojalo je maksimalno povjerenje što se tiče garancija bezbednosti Stivenu Sigalu, a naravno i načelniku beogradske policije. I sve to opet dalje se zahuktava, jer ko u tom slučaju vrši neposredno obezbeđenje Stivenu Sigalu? Neposredno obezbeđenje Stivena Sigala prilikom posjete splavu jeste niko drugi nego Vlastimir Milošević. On čini ubistvo na šinama, da. Jeste. Vlastimir Milošević je bio vrsni karatista, znači on je također završio i fakultet bezbednosti. Imao je namjeru da postane član bezbednostnih struktura u Srbiji, išao je u pravcu da se zaposli u Ministarstvu unutrašnjih poslova, ali nažalost došlo je i do naknadno njegovog ubistva. Kažu da je toj večeri na splavu izbila takva tuđa između Vlastimira i pripadnika Janjičara koji su vršili poslove obezbeđenja, da je jedan od tih momaka i završio na urgentnom centru, ali to je sve zataškano. Nije provedeno kroz dnevnik događaja Ministarstva unutrašnjih poslova, a i pitanje da li je uopšte registrovano na urgentnom centru, vjerovatno usled poziva zvanično nije se desilo viših instanci. Jest. I šta se dalje dešava? Imamo da je Vlastimir Milošević likvidiran 30. januara 2017. godine i za to ubistvo sumnjičeni su upravo Velja Nevolja i Marko Miljković, ali su odustankom tužioca oni oslobođeni u ovom postupku. Tužilac je odustao od gonjenja, on je praktično zamijenio svoju psihu tužilačku sa psihom branioca. On je na suđenju počeo sam da demontira svoju optužnicu i da iznosi tvrdnje da pronalazak DNK u ovom slučaju Velje Nevolje, koji je bio jedna od ključnih dokaza koje je treće odjeljenje za ubistva priložilo tužilaštvu, da se isti trivializuje, učini nebitnim, što je presedan u sudskoj praksi. Znači, vi imate ključni dokaz i imate padanje postupka u celosti i oni bivaju oslobođeni. Poznato je sad opšte da se trenutno vodi suđenje Dijani Hrkalović, gdje se između ostalog i dovodi kao sporna komunikacija
vezano za ubistvo Vlastimira Miloševića, gdje je Dijana Hrkalović se spominja kao izvesna Dijana, gdje ona tvrdi da to nije ona, da je to neka druga. Tu se spominje i Nenad Vučković Vučko, koji nikad ni u jednom postupku nije pozvan da se izjasni otkud ni on u komunikaciji da. Sa njima. Idemo dalje sa Stevenom Seagalom. Pošto je Steven Seagal tako se lijepo proveselio po Beogradu, družio se malo s načelnikom policije, malo izlazio po freestyleru, on odlazi u Budvu. Imamo sada fotografiju novu. Imamo Stevena Seagala i sa njegove desne strane nalazi se niko drugi nego gospodin Zvonko Veselinović. Ovo je inače slika sa plaže koja se nalazi u okviru hotela Splendid, a svi znamo ko obitava u hotelu Splendid. Da li je vama možda poznato? Znači, u hotelu Splendid kažu da obitava niko drugi nego Brano Mićunović. Čak se spominje i da je vlasnik, da. Tako, kažu, a to vjerovatno nikad neće utvrditi onaj Dritan Abazović koji da. Pokušava da glumi velikog policajca i šerifa Crne Gore. Evo ga, imamo i izlazak Stevena Seagala u noćni klub u Budvi. Pretpostavljam da će Budvani moći prepoznati prostor, a ostali nek se raspitaju koji je objekat u pitanju. Imamo tu u bratskom druženju Stevena Seagala ponovo sa Zvonkom Veselinovićem. Sad, šta je to u suštini bilo, zašto je Steven Seagal dolazio u Srbiju i koji je smisao čitave ove posjete druženja na svim nivoima? Ključ ove priče jeste Kristijan Krstić. Kristijan Krstić jeste jedan haker, vrhunski stručnjak i programer, koji je za vrijeme posjete Stevena Seagala sa istim posredstvom svih napred pomenutih lica sklopio dogovor. Dogovor o tome da Steven Seagal bude njegov promoter nove generacije kriptovalute i u cilju toga dao mu je u kešu 250.000 eura, a 750.000 eura dao mu je u bitcoinima. Zadatak Stevena Seagala bio je da on promoviše tu kriptovalutu širom Amerike. Kao posljedicu ovog dogovora imamo prevaru američkih građana u iznosu od preko 70 miliona eura. Steven Seagal je zbog ovoga kažnjen sa 150.000 eura, što nije prijavio da vrši uslugu promovisanja kriptovalute i na konto poreza mu je udarena tolika kazna. A imamo i još 157.000 eura koje je dodatno doplatio kako se protiv njega ne bi vodio krivični postupak. On je praktično platio oportunitet, a protiv Kristijana Krstića i dalje se vodi postupak. To su oni čuvenih 11 hakera koji nikako da se isporuče Americi. Njima je, oni su svi bili pritvoreni, međutim, nakon godinu dana pritvora istekli su uslovi, jer ekstradicioni pritvor ne može da traje duže, obzirom da je probijen rok, sad više nemate ni osnova da ih isporučite Americi. Sad je pitanje da li su pripadnici Centralne obavještajne agencije, koji su ključni za Balkan, umješani u ovaj proces i da li su oni također dobili neke benefite, jer 70 miliona eura zaista nije mala cifra. Tu ima za sve. Da, veliki je kolač. Dalje. Imamo velikana Crne Gore, Srbije, kažu i bezbednosnih i kriminalnih struktura Brana Mićunovića. Kažu da je Brano Mićunović nakon saznanja da je izvršena ova prevara
uhvatio Veselina Milića i Zvonka Veselinovića za uši i da ih je vodao po Bečićkom keju, da se obezbeđenje Veselina Milića i Zvonka Veselinovića razbežalo na sve strane da bi sačuvali žive glave. A koliko je to istina, pitanje je da li ćemo... A zna li se razlog šta je naljutilo? Saznati. Pa upravo to što su oni zloupotrijebili njegovo ime prema Stevenu Sigalu i što su izvršili tako jednu veliku prevaru. Oni su praktično isprljali ime tog slavnog glumca i sportiste, a na račun činjenice da je Zvonko svojevremeno iskoristio priliku i okumio se sa Branom i on je praktično zloupotrijebio veličinu ove osobe i tako da je bila prirodna reakcija i vjerovatno su srećni što su i sačuvali žive glave na ramenima. Idemo dalje. Idemo u 2016. godinu. U pitanju je proslava nove godine na Kopaoniku, u novosagrađenom hotelu, čiji je vlasnik Zvonko Veselinović. Znači, slavi se 2016. godina. Tom prilikom Ceca Ražnatović peva lično Zvonku, Nikoli Petroviću, Novaku Nediću, generalnom sekretaru vlade. Nikola Petrović je prije svega poznat kao kum Aleksandra Vučića i tu je bio prisutan i sa porodicom Veselin Milić. Inače, ovaj hotel izgrađen je na zemljištu Novaka Đokovića. Navodno je Zvonko kupio od njega to zemljište, ali postavlja se pitanje da li je to uopšte istina. Kažu da imaju prilično poslovan odnos gdje se Zvonko Veselinović i Milan Radojičić pojavljuju kao zajmodavci, a da se Srđan Đoković javlja kao zajmoprimac. I postavlja se pitanje da li tu uopšte postojala ikakva razmjena novca ili im je Zvonku samo prepisano zemljište. U pitanju je znači hotel Grey, koji je ponikao na nekadašnjem prostoru restorana Novak i kafića Dolly Bell, koji je bio u vlasništu Zvonka i njegove supruge Božovićke. Nikola Petrović, pored toga što je kum Aleksandra Vučića, bio je direktor Elektromreže Srbije, također vlasnik je nekoliko offshore kompanija preko kojih se vrši milijonski obrt novca. Nikola Petrović je zvanično i vlasnik desetine mini hidroelektrana, a on je, treba to posebno i naglasiti, bio moćan i prije dolaska Srpske napredne stranke na vlast. Znači, imao je odlične konekcije i sa Demokratskom strankom, koje su mu posebno davale benefite i bio je uspješan i prije dolaska Vučića na poziciju. Što se tiče Novaka Nedića, opet dolazimo samo njegovom pojavom do korelacije sa navijačkom grupom Janjičari. Novak Nedić spominje se kao osoba koja ih je vodio na strelište u Pančevu da ispucavaju iz automatskih pušaka. Vodio je, kažu, Veljka Belivuka i tog Nenada Vučkovića. Krivična prijava je pokrenuta od strane vojnog sindikata, međutim ona nikad nije zaživjela. Ključni tužilac u tom postupku bila je Željka Nikolaidis. Ona je uspješno zametnula tragovi dokaze koje je vojni sindikat prezentovao i pokušao da preporuči tužilaštvu, a kao nagradu ona je dobila poziciju u specijalizovanom odjeljenju tužilaštva za borbu protiv korupcije, gdje je jedan od najistaknutijih i najvrednijih radnika. Da ne, zbog gledalaca, Novak Nedić je generalni sekretar vlade Srbije.
Tako je, on je generalni sekretar. Sekretar vlade Srbije. Također, spominje se i njegova uloga u razvodnjavanju predmeta vezano za upad navijača u klub Komitet, gdje je vlasnik bio izvesni Mačar, vlada. On je njega kontaktirao i rekao mu treba da se dogovore, da se ne goni sudski, nego da će mu se iskeširati nastala šteta, što materijalna, što šteta po pitanju sujete, i kako bi se zakopale ratne sekire, što bi rekli Indijanci, i izbjegao eventualni rat. Sada moramo da kažemo par stvari i o Zvonku Veselinoviću, s obzirom da se on tu polako kristališe kao često prisutna figura u svim ovim predmetima koje smo do sada prošli. Imamo fotografiju Zvonka Veselinovića sa niko drugi nego Zorana Mihajlović. Zorana Mihajlović je u javnosti više puta istupila i rekla da ona njega vidi kao lojalnog i poštenog građanina Srbije i da je on, što se nje tiče, putar. Karijera Zvonka Veselinovića jeste jako složena i raznovrsna. Tokom 2003. i 2004. Dovođen je u vezu sa nekim ubistvima na rejonu Kosova. Od poznatijih slučajeva privođenja mora se spomenuti i slučaj iz 2004. godine, kada je policijska uprava Novi Pazar sprovela prema njemu i još dva lica, Strakinji Šušniću i Draženu Stojkoviću, operaciju u cilju pronalaženja heroina. Oni su ih presreli i u vozilu su kod njih pronašli 3 kg heroina. U toj akciji učestvovao i predsjednik našeg sindikata Momčilo Vidojević. Sva trojica su u policiji priznali izvršenje krivičnog djela, međutim, nakon 3 godine suđenja oni su u potpunosti oslobođeni ikakve krivične odgovornosti i iz postupka su izašli kao čisti, kristalno čisti građani. Dalje, imamo da 2005. Zvonko Veselinović uspješno koristi činjenicu ukidanja PDV-a za sever Kosova i to mu daje prostor za enormno bogaćenje. On ulazi u šverc nafte, ali sa kim? Sa nikim drugim nego mentorom Bećirijem. Dalje, Zvonkovo bogatstvo gomila se opet zahvaljujući kosovskim vlastima. I to tako što on 2007. ulazi u posao sa postavljanjem antena kosovskog telekoma, znači njihovog šiptarskog telekoma, u području severa Kosova. Znači, on prvu antenu postavlja upravo na svojoj kući u Kosovskoj Mitrovici, a zatim pravi kombinacije sa svojim ortacima, pa se one šire i po Leposaviću, Zubinom Potoku, i kombinacija je bila takva da je on za svaku antenu dobio pojedinačno 350 evra mjesečno. Znači, koliko antena puta 350 i svaki mjesec milina Božija. Pored toga što je svim drugima Srbima na sjeveru branio da se zapošljavaju u kosovske institucije, on je upravo svoju tadašnju suprugu i brata zaposlio u kosovski telekom i uživao je sve benefite koje su mu pružali njegova braća Albanci. 2011. godine dolazi do takozvanih barikada, sukoba između Srba na sjeveru sa Albancima, i tu mediji u Srbiji pokušavaju njega da ustoliče kao nekakvog novog Miloša Obilića koji praktično štiti Srbe i jedini je i glavni borac time što žrtvuje svoje kamione,
postavlja barikade, on organizuje ljude. Ali ovo je bilo samo zamazivanje očiju celokupne javnosti, a vjerovatno i naivnijim političarima. U suštini, u pozadini svega toga, Zvonko je odrađivao kombinaciju. Kombinacija se sastojala u tome da je on preko firme svog drugara vršio transport građevinskog materijala za firmu Arenu Invest, a ta firma je dalje materijal ustupala konzorcijumu Bechtel Enki. Znači, Bechtel jeste jedna od najvećih građevinskih giganata Njemačke, sa druge strane Enki je to ispred Turske, pri čemu je ova firma bila glavni izvođač takozvanog izvođač radova na izgradnji takozvanog patriotskog autoputa koji povezuje Prištinu i Tiranu. Taj projekat je bio vrijednosti 1 milijardu eura i vjerujem da je lijepo profitirao. I upravo, vjerovatno zahvaljujući ovim konekcijama i poznanstvima, imamo i sada ovu fotografiju Zorane Mihajlović i Zvonka Veselinovića, koja je uspješno uspjela i realizovala da ovaj konzorcijum preuzme izgradnju i takozvanog Moravskog koridora 2019. godine, gdje se on zapravo pojavljuje kao jedini ponuđač, jer lex specialis koji je doveden od strane njenog ministarstva bio je podešen tako da uslove za učešće na ovom konkursu može da ispuni jedino ovaj konzorcijum. Inače, ne smijemo zaobići činjenicu da čovjek također je nosilac dozvole za nošenje oružja, što ga praktično stavlja u rang ovlaštenog službenog lica, jer je on idealno čist, jer u suprotnom slučaju ne bi mu se niti mogla izdati ovakva dozvola, a što je precizno definisano i uslovima u zakonu o oružju i municiji. Da li je Zvonko Veselinović, moram to da vas pitam, najmoćniji Srbin? Uz Aleksandra Vučića ili tu negde? On je moćniji od Aleksandra Vučića. Nesporno je da je u Novom Sadu, u restoranu Play, došlo do sukoba između Zvonka Veselinovića i Andreja Vučića, gdje mu je on još i gurao pištolj u stomak. Tom prilikom nije bilo nikakve reakcije kobri koje su obezbjeđivale Andreja, pa možete misliti koliki je strah kod pripadnika vojne službe kad ne smiju da krenu protiv Zvonka Veselinovića, već ostavljaju život Andreja Vučića na milost i nemilost Zvonku Veselinoviću. O tome je uveliko i pisano u medijima, a nikad nije bio nikakav demant, tako da... Postoji službena beleška? Pa, postoje ljudi koji je vjerovatno imaju. Kad dođe vrijeme, vidjet ćemo i to. Da. Idemo dalje. Idemo dalje. Ništa, tu imamo još jednu fotografiju sa Zvonka i sa jednom od ključnih žena iz okruženja Zorane Mihajlović. Idemo dalje. Ono što sad treba postaviti pitanje je da li 16. januar predstavlja poseban neki datum za Srpsku listu Zvonka Veselinovića i Milana Radojičića, obzirom da je 16. januara 2014. ubijen Dimitrije Janićijević, koji je bio kandidat za gradonačelnika Kosovske Mitrovice, koji nije bio baš u nekoj ljubavi sa pomenutom ekipom i završio je mrtav zahvaljujući pucnjima iz automatskog oružja u kasnim večernjim satima ovog 16. januara.
Četiri godine kasnije, na isti datum, dolazi do likvidacije Olivera Ivanovića. On je ubijen u ranim jutarnjim satima, oko 8 sati ujutro. Dosta se u medijima spekuliše da je bilo insajdera i to unutar njegove stranke koji su pogasili kamere koje su pokrivale ulaz u kancelarije njegovog građanskog pokreta koji je oformio i završio je sa 5 metaka u grudima. Preminuo je uprkos angažovanju velikog broja lekara koji su u tom momentu bili u Kosovskoj Mitrovici. Jedno i drugo ubistvo i dalje su navodno pod ogromnim velom misterije. Svojevremeno je na jednoj televiziji izašao momak koji je iznio tvrdnju da je izvršilac Oliverovog ubistva poznati sin jednog poznatog novosadskog kriminalca. Međutim, taj čita intervju, mislim da je u pitanju neki Bogdanović, je pao u vodu i prošao apsolutno nezapažen i taj momak, bar koliko je meni poznato, nije čak ni pozvan na informativni razgovor da se izjasni o detaljima koje ima. Idemo dalje, sljedeći događaj nas vodi u 2. mart 2017. godine. Ovo je naslovna strana srpskog telegrafa koji govori o nekakvom ratu između šefa policije i devojke Legije Šiptara. Ovog datuma došlo je do sukoba između Veselina Milića i Aleksandre Bibe Šekularac. Ona je tom prilikom bila zajedno sa svojom drugaracom Slađanom Dikosavić. Do sukoba je došlo u jednom beogradskom restoranu. Biba Šekularac je sa svoje strane tvrdila da je imala seksastične uvrede od strane Veselina Milića, što je izrevoltiralo i nateralo da uđe sa njim kako u verbalni, tako i fizički obračun. Veselin Milić pozvao je patrole interventne, koja je devojke ekspresno privela i određeno im je zadržavanje i saslušane su za krivično djelo ugrožavanje sigurnosti. Ne sumnjamo, Biba Šekularac je i ćerka poznatog boksera. Nije Miliću bilo lako. Pa, ona zna. Naravno, ona se... Njen otac. Yes. Fahrija Šekularac je bio i gost fajtera. Tako da Biba zna i boks. Nije Milić to, tu je naivno ušao u priču. Pa jeste, eto. Eto. Pokazala je situacija da je kulminirala do svog maksimuma. Kažu da ga je polivala vodom, gađala bokalom, flašama i tako, ali oni najbolje nije ona šaljiva. Znaju, da. A i također zna i video nadzor na datom objektu. Da. Idemo dalje. 23. mart 2018. godine biva ubijen izvesni Trišić Dragoje. Otkud sa njega opet da spominjamo i kakve on veze ima sa svim ovim likovima koje smo do sad nabrajali. Kažu da je on upravo bio jedan od vinovnika tuče ispred splava Džimisa gdje je ubijen i Velibor Dunjić i da je u toj tuči Deblji kraj izvukao jedan od vlasnika splava Džimis, a znamo da su u tom momentu bila dva vlasnika, Zvonko i Hopul. Sad, ko je od njih dobio batine od Trišića, nije jasno. Nesporno je da je taj dobio batine, obzirom da je Trišić bio i vrhunski bokser. Međutim, eto, došlo je do njegovog ubistva. Ovaj momak nosio je stalno sa sobom pištolj i isti je i pronađen kod njega prilikom uviđaja njegove smrti. I tu je bio metak u cevi, međutim, očigledno, Trišić nije imao vremena da odreaguje isti u potrebi. Ova je slika vjerovatno svima poznata. Radi se o inspektoru
Dejanu Joviću. Sad će se opet svi upitati kakve sad on ima veze sa Veselinom Ilićem i čitavom ovom pričom. Pa, možda i nema, ali nesporna je činjenica da je 5. augusta 2021. otac Dejana Jovića Vukosav došao u službene prostorije Policijske uprave za grad Beograd kod načelnika Veselina Milića i od istoga zahtijevao da se sprovede istraga u cilju utvrđivanja istine oko smrti njegovog sina, obzirom da je Vukosav dobio informacije da je njegov sin praktično ubijen u bolnici. Međutim, Veselin Milić tom prilikom nije inicirao sastavljanje nikakvog službenog akta. On ga nije poslao na odjeljenje za uviđajne operativne poslove koje se nalazi na nekih 50 metara od njegove kancelarije kako bi policijski inspektori uzeli izjavu od Vukosava i pokrenuli elementarne istražne radnje, alarmirali tužilaštvo i doprinijeli rasvjetljavanju ovog slučaja. Vukosav ističe između ostalog da mu je Vesko napomenuo da je on Dejanu Joviću više puta govorio da se ne kači sa Dijanom Hrkalović i praktično na taj način on povlači i određene sumnje i asocijacije da ona ima nekakve veze sa smrću Dejana Jovića. Kad smo kod Dejana Jovića, verujemo da će se, da će doći vreme kad ćemo saznati mnogo više i o njegovom kraju i o njegovom radu. Ali sad dok slušamo vas, evo duže od sat vremena, ove zaista uznemirujuće priče, fotografije o vezama mafije i vrha, ne samo policije, vrha države. Vi ste kapetan MUP-a, operativno prisutni. Kakva je uopšte situacija u našoj policiji? Ajde krenemo što se tiče i sredstava, opreme. U kojoj meri su bar opremljeni naši policajci? A pričat ćemo dalje posle. Što se tiče generalnog stanja u policiji, nju bismo u najkraćim crtama, to stanje bismo u najkraćim crtama mogli opisati kao apokaliptično. Znači, stav je da nikad gore nije bilo u policiji. To možete i lično utvrditi kao građanin, možete sprovesti postupak spoljašnje kontrole policije, obzirom da Zakon o policiji građanima i pruža mogućnost da oni kontrolišu šta se dešava unutar policije. Samim tim da uzmete i bacite pogled na bilo koju policijsku stanicu, vidjet ćete da to nije okrečeno desetinu godina, što je apsolutno nedopustivo. Uđite u zgradu, higijenski uslovi su više nego tragični. Znamo da higijenu održavaju podizvođači, ne više lica koja su zaposlena pri Ministarstvu unutrašnjih poslova, već postoje privatne firme koje održavaju hodnike i kancelarije na osnovu raspisanih javnih tendera. Zatim, što se tiče kancelarijskog prostora i nameštaja, to niti u jednoj stanici nije, pitaj Boga, kad mijenjano, niti obnovljeno. Inspektori, policajci se nalaze sami, stupaju u korelacije sa vlasnicima područnih jačih firmi koje u momentu kad žele da mijenjaju namještaj u svojoj firmi, daju taj već korišćeni namještaj policajcima koji sa tim namještajima opremaju svoj radni prostor. A opet, apsolutno je nevjerovatno i činjenično je stanje da se obrazuju tenderi za nabavku nameštaja. Imamo da je Eurosalonu isporučeno ukupno 20.000 evra, a naknadno još i više kroz drugi tender za opremanje MUP-a nameštaja. Ali gdje je taj nameštaj zaista završio, to niko ne zna. Dalje, što se tiče
Opreme. Opreme, da. Radio veze su poprilično zahtjeve, koriste se Motorola koje su prevaziđene i ono što je najtragičnije jeste da policijski službenici, inspektori, načelništvo u komunikaciji koriste takozvane Viber grupe. Apsolutno je nedopustivo da se Viber koristi za komunikaciju policajaca, obzirom da je riječ o aplikaciji multimedijalnoj čiji je vlasnik niko drugi no izraelski državljanin koji je bio zvanično i zaposlen u obaveštajnim vojnim strukturama Izraela u Mosadu, naknadno je živio i u Americi, trenutno živi u Londonu. Sigurno je da on, kao i svi njegovi operateri, mogu nesmetano da upadaju u Viber grupe pripadnika policije Srbije i da nesmetano čitaju sadržinu kompletne komunikacije. Tako da mi imamo praktično... Sad mi je jasno da ne primate moje poruke preko Vibera. Rekli ste mi jednu drugu aplikaciju. Nemoj baš preko Vibera. Sad mi je jasno kad se dopisujemo i kad se dogovaramo da se vidimo. Jest. Da, dobro. Ne moram Mosad sve da nam pročita, tako je. Pa, znači, to je krajnja tragedija i mi imamo kontinuirano učešće i vršenje krivičnog dijela odavanja službene tajne od strane svih koji učestvuju u toj komunikaciji, to je apsolutno nedopustivo. Neverovatno je da mi, pored toga što posjedujemo odjeljenje za visokotehnološki kriminal, nemamo školovane kadrove, informatičare, programere, kadre da sačine aplikaciju za potrebe naših državnih organa, da se Ministarstvo unutrašnjih poslova registruje kao vlasnik te aplikacije i da se preko nje vrši komunikacija. I te kako imamo mi stručnjake, ali nisu podobni da to rade. Šta da radim? Dalje, što se tiče vozila, imamo jednu tragičnu situaciju koja već traje pa možda i preko godinu dana. To je da je gorivo za policijska vozila limitirano. Vi imate određenu svotu novca i količinu goriva koju u toku mjeseca možete da sipate recimo u vozilo patrole policije. Svima je poznato da se patrolno vozilo maksimalno i koristi i da ono sigurno na teritoriji opštine u toku radne smjene od 12 sati mora da pređe najmanje 50 km. Međutim, zbog financijske ograničenosti će se dolaziti do situacije da posljednjih 10 dana to patrolno vozilo nema goriva, pa oni uzimaju maricu i onda maricom patroliraju po terenu. Apsolutno je neprimereno i nemoguće da u slučaju izvršenja nekog teškog krivičnog djela da se sa takvim vozilom vrši potera kao jedna od elementarnih operativno-taktičkih i represivnih radnji za stizanje i hapšenje izvršilaca krivičnih djela, tako da će oni u današnjim okvirima realizacije tog patronovog posla vjerovatno ostati nepoznati. To je što se tiče vozila. Inače, vozila ima jako malo. Po jedno vozilo dijeli se po 10-15 inspektora. Zatim imali smo ovu, još za vrijeme Nebojše Stefanovića je uveliko pričano o nabavci vozila džipova marke Toyota za potrebe interventne policije. Firma preko koje je izvršeno nabavljanje ovih vozila je u međuvremenu ugašena i dosta tih vozila je trenutno u kvaru, a nema način da se ista servisiraju i tako da tu imamo dodatni problem za Ministarstvo unutrašnjih poslova. Vi viđate te ljude koji rukovode Beogradskom policijom, znate ih lično, dugo ste i u poslu, i vi ste rukovodilac. Ko rukovodi Beogradskom policijom? Možete neke primere da nam izvadite, da bi naš gledalac shvatio, jer kad čuje sav ovaj haos. Da. Ko su ti ljudi? Kako ih možete klasifikovati?
Znači, vjerujem da je čitao javnosti poznato manje više da je Veselin Milić načelnik policijske uprave za grad Beograd, ali mali dio javnosti zna ko rukovodi upravom kriminalističke policije, a što je apsolutno i neprimjereno. Imamo čak vezano za posljednjeg rukovodioca ove uprave da on apsolutno nikad nije se pojavio u medijima, izuzev u momentu kada je primao orden za nekakve zasluge. Taj čovjek se zove Mirko Đurić. Sad da odete u bilo koju policijsku stanicu i da uvodite u odsjek kriminalističke policije i da ih pitate ko je vama nadređen iz ta rješina u sedištu uprave ko sedi u Beogradu, oni će reći nemamo pojma. Znači, oni ne znaju ko je čovjek, niti kakvim je zaslugama uopšte došao na tu poziciju. Ja sam pa najmanje 10 puta, što ličnim dolaskom u zgradu uprave, što pozivanjem na njegov lokal, pokušao da uspostavim neposredni kontakt u cilju komunikacije i razmjene određenih informacija, da mu ukažemo kriminalcima u redovima rukovodstva Beogradske policije. Međutim, u tome nisam uspio. Čak su i sekretarice više puta i zapisivale i moj mobilni telefon i moje ime, prezime i osnov traženja razgovora. Međutim, do dana današnjeg, a to već traje recimo mjesec i pol dana, ja nisam uspio s njim da obavim bilo kakav razgovor. Poslije sam se raspitao malo i utvrdio sljedeće. Znači, ja i dalje ne znam kako čovjek izgleda. Evo sam njegov operativac, ja ne znam kako on izgleda. On se nije sjetio ni jednom da prođe po svojim područnim policijskim stanicama i da obavi razgovor sa svojim inspektorima, da im da neke instrukcije ili bar u najmanju ruku ljudski popriča, da pita kakvi su problemi, može li se šta pomoći, da da eventualno direktive u radu kako bi ljudi uspješnije obavljali svoje možda da ne bi obećao aktivnosti. Nešto. Pa sva je prilika. Ko će mu znati? U suštini, on je čovjek koji je došao iz policijske uprave Novi Sad. I to je ono što je mene dalje zaintrigiralo, s obzirom da je on bio prvi čovjek do Milorada Šušnjića. Sad, ko prati situaciju u našim bezbednosnim strukturama, znaju da je Milorad Šušnjić suspendovan prošle godine zbog toga što je prikrivao krivična dela Darka Eleza koja je vršio na teritoriji Vojvodine i gurao ih u fioku, a on to sigurno nije mogao da radi bez svog načelnika uprave kriminalističke policije. Kako je Mirko Đurić izbjegao ovdje odgovornost, to je apsolutna nepoznanica i misterija. Inače, on je za načelnika uprave kriminalističke policije Novi Sad došao iz SBPOK-a, gdje je bio operativac, i postavlja se pitanje da li je on zapravo jedan od ključnih ljudi Dijane Hrkaljović, obzirom da sad imamo situaciju da je on čovjek Milorada Šušnjića. Logično je da je on po njenoj direktivi, liniji i preporuci uzeo pravo njega da mu vodi kriminalističku službu. Dalje, pored Mirka Đurića, postoji i koordinator službi kriminalističkih, koji je zadužen da uvezuje i poboljšava rad svih područnih policijskih stanica. U ovom slučaju taj koordinator jeste Nebojša Apostolović. Sve to ne bi bilo čudno da upravo Nebojša Apostolović nije bio jedan od aktera prituškivanja Vučića još iz 2012. godine, kada je on bio ministar odbrane, a prisluškivan je tom prilikom i Tomislav Nikolić. Iz tog prisluškivanja on, iako je identifikovan kao jedan od aktera te afere, nije pretrpio apsolutno nikakvu posljedicu, nije čak ni disciplinski gonjen, ne, on je zapravo unapređen za šefa operative u policijskoj stanici Palilula, gdje je stolovao duži niz godina, a iz tog njegovog stolovanja izrodila se jedna teška afera i bruka za Ministarstvo unutrašnjih poslova u kompletu, a posebno za kriminalističku policiju. Naime, iz depozita oduzetih predmeta kriminalističke policije, pri čemu po pravilu bi on trebao da ima ključ od tog depozita, nestalo je 35.000
evra, koji praktično predstavlja dokazni materijal za čitav niz predmeta gdje su učesnici bili kriminalci najvećeg ranga, jer ipak tolika svota novca ne može da se skupi od nekih klošarčina, mučenika koji se bave nekim socijalnim krivičnim djelima tipa džepne krađe i obijanje stanova i slično. Međutim, on uspjeva iz ovog slučaja također da izađe bez ikakvih posljedica. Odgovornost na sebe preuzima izvesni inspektor Mersnik Vanja. Ono što je interesantno vezano za ovaj slučaj jeste da sektor unutrašnje kontrole daje rok od 3 nedelje da poravnaju stanje u depozitu, da se negdje snađu za novac. Znači, ne moraju oni da vrate baš taj, nego dajte nešto da izravnamo da bude 35.000, poslije uplatimo to na račun suda i ko će znati da li se onda i broj novčanica uklapa sa onim iz potvrda. Znači, oni to zapisnički konstatuju da to jesu te pare i ćao zdravo, niko kriv, svima lijepo. Međutim, oni ne uspijevaju za period od 3 nedelje da povrate taj novac i tužilac insistira da se pokrene krivični postupak. Tada dolazi do suspenzije Mersnik Vanje i dok Apostolović dalje nesmetano nastavlja da radi, on je vjerojatno iznio tvrdnju koje se izgleda nesporno vjeruje, da je on ključ povjerio vjerojatno Mersnik Vanji i da je on glavni manipulant u ovom slučaju. Nakon nekoliko dana pojavljuje se Mersnik Vanja u policijskoj stanici, kaže šefu, šefe, evo, ja ću konačno da priznam gdje se nalazi novac. On je svo to vrijeme bio pod suspenzijom, nije dolazio u stanicu, ali neko drugi je koristio tu kancelariju i imao je pristup. I šta se dešava? Šef obavještava unutrašnju kontrolu, dođite, čovjek je odlučio da kaže šta je s parama, dolaze ljudi iz unutrašnje kontrole, Vanja kaže, amo gospodo za mnom, idemo u moju kancelariju. Svi se čude šta se dešava, obzirom da je izvršen detaljan pretres iste, svih fioka, radnih orbara, novac nije pronađen. Vanja kaže, dajte mi šrafciger. Daju šrafciger, on šrafi kućište računara i navodno sve u kovertama nalazi se novac u cjelini. Ta aktivnost je i propraćena od strane uviđajne ekipe policijske stanice Palilula. Izvršeno je kriminalističko-tehničko fotografisanje. Utvrđeno je da se poklapa suma sa nestalom. Manje više serijske novčanice su se pogađale i on je završio sa oslobađajućom presudom. On se branio tako što je smatrao da novac nije siguran u depozitu, u kasi oduzetih predmeta, nego je sigurnije tu u kućištu kod njega. U kompjutera. I sve se to dešava u sedištu beogradske policije. Se to dešava. Nakon toga Apostolović biva unapređen. On postaje, znači, koordinator. Vjerovatno da lakše koordinira, kako lakše i bezbolnije i bez posljedica uzimati novac iz područnih kasa policijskih stanica. Tako da, znači, to je, ovo je upravo ovaj Milorad Šušnjić koga smo spominjali. Tu je Darko Elezi, tu je spona Dijana Hrkalović. On je, znači, 5. februara 2021. godine i suspendovan. Kažu da se u međuvremenu vratio. Toliko je loše vodio policiju da je preko 50 inspektora napustilo MUP za vrijeme njegovog rukovođenja. Su bili zgroženi njegovom nepismenošću i neprofesionalnošću na radnom mjestu načelnika policijske uprave. Evo ga, ovo je Apostolović Nebojša. Vjerovatno se čudite što čovjek radi u krevetu sa maskom i u pidžami. I šta će tu slika Dijane Hrkalović. On je čovjek koji je za vrijeme julskih protesta 2020. godine pao sa visine i slomio oba dvije noge, za što je naknadno
od strane Dijane Hrkalović, promovisan u heroja, dobio je Karađorđevu zvezdu od strane Vučića, eto. Znači, možete misliti koliko oni Vučića prave budalom kad ga dovedu u situaciju da on da orden čovjeku koji ga je prisluškivao. Da. I onda neko kaže da Vučić ima apsolutnu kontrolu nad službama bezbjednosti. Pa evo, ovo je čist dokaz da je to sve iluzija. Da. I oni, znači imamo veći broj centara, hoće njega da promovišu kao novog Miloševića, kao da je on kriv za sve i kad se on makne, onda će sve biti super idealno. Pa svi se sjećamo kad je Milošević smijenjen da je čitava politička garnitura ostala ista, praktično isti članovi vlade, praktično isti članovi skupštine i nastala je još gora situacija. Pljačke, oslobađanja šiptarskih terorista iz zatvora po naredbi Koštunice i tako dalje. Ja sam inače sa Apostolovićem ušao u krivično-pravni proces. Tužio sam ga zbog toga što je uzurpirao moju kompletnu kancelariju. Došlo je do nestanka svih mojih službenih spisa, mojih privatnih predmeta. Ja do dana danas ne znam šta se sa tim dešava. Tužilaštvo apsolutno ništa nije uradilo. Koliko dugo već? Pa, znači, krivična prijava predata je 21.8.2020. godine. Tužilaštvo ne reaguje, očigledno smatraju da je to trivialno krivično djelo. Ja sam u sklopu te krivične prijave opisao 10 ukupno vezanih krivičnih djela. Znači, došlo je do nestanka mog službenog računara, nema moje radio veze na koju sam bio lično zadužen, nema mog privatnog tableta, nema televizora koji mi je na korišćenje dala uviđajna ekipa, odnosno, znači, ne zna se gdje je, bila je tu i pokretna klima i, naravno, čitava službena dokumentacija zajedno sa mojim rokovnicima, ništa od toga nema. Eto. Onda smo, niste spomenuli sedište samog MUP-a. Da. Ovo je bila beogradska policija, da. Uniformisani sastavom policije stoluje izvesni Dejan Bojović. Dejan Bojović je inače čovjek koga sam uveliko promovisao kroz medije kao jednog od ključnih ljudi koji je učestvovao u progonu Dejana Jovića. Upravo zahvaljujući njemu kao disciplinskom starješini, Dejan Jović je kažnjen preko svake mjere, on je sa mjesta zamjenika načelnika i pukovnika lansiran u upravu za strance na neko nebitno mjesto, a prije svega kako bi se njegova službena dokumentacija učinila dostupnom i slobodnom za oduzimanje od strane nepoznatih lica. Šta se sa tim spisima Dejana Jovića dogodilo dan danas niko ne zna, ne zna ni njegova porodica. Oni će vjerovatno reći da je to imovina Ministarstva unutrašnjih poslova, ali postoji poseban akt koji se zove, to je specijalna instrukcija o operativnom radu u Ministarstvu unutrašnjih poslova, gdje ne može niko da vam uzme predmet koji dužite bez da će se napraviti zapisnik o primopredaji istog. Evo ga, to je taj čuveni Dejan Bojović, što je sada načelnik uprave policije. Tu je do njega i Zvonko Veselinović, koji ga je, vjerujem, dobro nagradio zbog toga što je mene degradirao i djelimično uništio i oduzeo mi jedno 4 godine života. Ali dobro, nadam se da će mu se to adekvatno i platiti. Ja sam Bojović Dejana tužio, kao i Munjas Nedeljka, zbog toga što mene srazmjerno kaznio. Dejan Jović za podnošenje ovakve tužbe nije imao vremena, s obzirom da se trenutno nalazi mrtav na novom groblju u Rooseveltovoj. Od ostalih funkcionera površno ćemo pomenuti samo generala žandarmerije Dejana Lukovića. On je na ovu poziciju doveden 3. augusta 2018. godine. Poznat je kao veliki drug Zvonka Veselinovića, obzirom da je bio komandant Kraljevačkog odreda, gdje je sa njim
verovatno uspio da realizuje čitav niz akcija zajedničkih, obzirom da Kosovska Mitrovica pada pod nadležnost Kraljevačkog odreda. Vezano za Luko iz Dejana, vezuje se smrt Jovice Simića, instruktora. U pitanju je bila obuka na Goču, maja mjeseca, znači 2010. godine, kada je usled nestručnosti i neprofesionalnosti ovog generala došlo do smrti instruktora i general, tada obični pripadnik policije, kažnjen je sa 10% od plate zbog smrti instruktora. Također za njega se vezuje i smrt pripadnika žandarmerije Sinđelića 2014. godine u augustu kod sela Orlovac, kada je bila sprovedena akcija u cilju razbijanja grupe šumokradica. U suštini smrtne metke popio je upravo kolega Sinđelić, koji je važio za jednog od najviđenijih i najsposobnijih pripadnika žandarmerije, a između njih je postojao neki animozitet i netrpeljivost koja je eto rezultirala i smrtnom posljedicom očigledno slabijeg suparnika u ovom sukobu. Kad govorimo o rukovodiocima u sjedištu MUP-a, moramo spomenuti i Mališić Slobodana. On jeste uhapšen skoro u Novom Sadu zbog trgovine uticajem, obilježen je kao član organizovane kriminalne grupe i ono što se spekuliše u redovima policije, što je Boga mi činjenično stanje, jeste da je on veliki drug sa Milanom Radojičićem, da je često viđen kod njega na kućnim proslavama, da je čak sa Zvonkom Veselinovićem i u kumovskim odnosima, a tu je i konekcija sa Nenadom Matovićem Ćelom, koga smo spominjali u početku i gdje smo ukazali na njegove konekcije. I mozaik se upotpunjava, Šarićima. Je li tako, mozaik? Pa ja se iskreno nadam da većina ljudi već polako stiče sliku šta mi imamo ovdje. Znači, on je inače zemljak sa Nedadom Matovića, obojica su iz Prijepolja i kažu da je i on preporučio njega kao čovjeka koji treba biti general i on je svojevremeno bio koordinator svih službi bezbjednosti. Eto. I u stvari, sad nam je svima još jasnije kako je mogla da se desi, sada kulminiramo celu ovu priču, posljednjim događajima da policija doživi tu bruku, da ih lopatama na gej paradi biju neki navijači. Bilo je dojava, stiže zvaničnih, kao mogli su mediji preneli, stiže 30-50 navijača kod Vukovog spomenika, u stvari stiglo ih je 200, napali i policija opet bila iznenađena. Samo da, eto, za kraj ove emisije, da. Evo, sad smo već probili termine, ali eto, samo kako je, je li to sada u stvari finale? Svi smo bili svjedoci apsolutnog sukoba direktnog Vučića sa samim sobom. On je nekih 20 dana prije nego će biti sprovedena gej parada izašao u javnosti i rekao da nema šanse da će se ista održati, može da zove i Biden i Putin ali da do toga neće doći. Međutim, ipak je došlo. Sad se postavlja pitanje, a i nema šta da se postavi pitanje, već je očigledno da se on apsolutno ništa ne pita. Mnogi teoretičari zavire tvrde da je on to planski uradio, ali ko bi se sam na svoje izjave sam sebe ofirao i pravio budalom. Znači, jedno kažeš, tvrdiš, a na kraju se dosi nešto peto, a on je ipak predsjednik države. To praktično dokazuje da je u stvari policija samoinicijativno izvršila obezbjeđenje gej parade. Nije slučajno izvedeno 5-6 hiljada ljudi, jer bili smo svedoci litija gdje niste mogli vidjeti niti jednog uniformisanog pripadnika policije. Te litije su bile sprovođene u cilju prevencije i sprečavanja dolaska najavljenog broja od 15 hiljada pripadnika gej populacije iz cijele Europe.
Ja lično smatram da su one dale dobar efekat, mnogi su ih prozivali Vučićevim litijama, ali pitao bih građane da nije bilo litija, šta bi onda radili sa 15.000 geva koji bi došli u Srbiji da skrnave grad Beograd, Sveti grad. Dobro, u stvari postignut je neki kompromis. Održana je mala gej parada, ali kako je policija doživjela tu bruku da ih prebiju navijači lopatama? Pa eto, vidjeli ste šta Vulin priča. Vulin praktično predstavlja glas policije i ministarstva unutrašnjih poslova. On i dalje tvrdi da se ona nije desila. Kako se nije desila kad su se oni okupili ispred skupštine, držali su govor ispred Ustavnog suda, prošli su pored crkve Svetog Marka. Da li su prošli 500 ili 800 metara je nebitno. I što je najcrnije, oni su iskoristili priliku da oskrnave tu svetu lokaciju. Svi znamo da u crkvi Svetog Marka leže kosti cara Dušana Silnog. Tu je ispred crkve Svetog Marka i spomenik patrijarhu Pavlu. I evo šta je pripadnik. Da, tu smo fotografiju već toliko puta vidjeli. Znači čovjek koji tvrdi da su njegova prava ugrožena, ruga se sa našom kompletnom istorijom, sa našom tradicijom, sa svim našim verskim ubeđenjima i moralom. On pogazuje guzicu i praktično se sere na crkvu Svetog Marka i na sve što ova crkva predstavlja. Znači, ovo je apsolutno neprimjereno da čovjek momentalno... I organizator gej parade je kriv, i svi su jednostavno krivi, a najviše političari... On je morao biti momentalno uhapšen zbog ovog akta. Zbog ovoga i tako. Direktno vređanje verskih, nacionalnih osjećanja. Ali policija nije imala ta ovlašćenja, da se razumemo. Pa, da li nije imala ovlašćenja, savjesti ili hrabrosti, nečega u suštini nije imala, ali zna se šta zakon propisuje, ali izgleda da komandanti... naših ovo je ulaz u taj Majdanski park, ministar Vulin je kod jata na 20 metara stajao pored. Ako ministar Vulinu to nije smetalo... Sve se to dešava gdje? To je u neposrednoj blizini spomenika Milice Rakić, koja je 17. aprila 1999. godine ubijena kasetnim bombama u Batajnici. Znači, ovo je spomenik koji ujedno podsjeća na NATO agresiju. Tu se svi možemo sjetiti kakva su naša prava i čija su prava ugrožena, da li prava Srba ili prava gej populacije, da li smo mi niža rasa koju treba istrebljivati bez ikakvih sankcija i problema tokom tog bombardovanja. Ukupno 89 srpske djece izgubilo je svoje živote, a mala Milica je u trenutku kada je ostala bez života i usmrćena fragmentom kasetne bombe, ona je bila na noši. Ona se inače nalazi u fazi kanonizacije da se proglasi za sveticu, a u manastiru Tvrdoš, koji predstavlja i polazno mjesto odakle je krenuo sveti Vasilije Ostroški, je njena freska iscrtana još 2004. godine. Kad bude bila potrebna političarima, ponovo oni će opet pričati o njoj. Da. Hvala vam, kapetane Rajeviću. Ovo je bila emisija koja će malo koga ostaviti ravnodušnim. Hvala vam još jednom na razgovoru. Razgovor sa kapetanom Zdravkom Rajevićem... Ja se samo nadam da će građani Srbije, a posebno tužilaštvo, policija i pripadnici sudstva uspeti da sklope i povežu ovaj mozaik i da ne možemo više živjeti u iluziji da naši organi državne uprave imaju kontrolu nad našom državom. Ovdje su u pitanju neke potpuno druge strukture i sklapajući ovaj mozaik sasvim je očigledno da državom Srbijom u najvećoj mjeri upravljaju strane obaveštajne službe, njihovi agenti i eksponenti narkokartela koji svoje korijene vuku još iz 60. godina prošloga vijeka. Hvala vam još jednom. Ovo je bio kapetan MUP-a Srbije Zdravko Rajević i da ponovim još jednom, predsjednik odbora za borbu protiv kriminala i korupcije novog policijskog sindikalnog saveza.
ovaj razgovor će se itekako nastaviti. Hvala još jednom. Ostanite uz Kanal Fighter.